Nakon što je Evropska komisija zvanično predstavila izvještaj za Crnu Goru u kome je tokom 12 mjeseci konstatovan ograničen napredak u ključnim oblastima, iz Brisela pozdravljaju formiranje novog parlamenta i vlade i šalju jasnu poruku. Iako je napredak uglavnom zastao, sada se nova vlada treba fokusirati na reforme povezane sa EU kako bi demokratske institucije i pravosuđe bili funkcionalni. Predstavljajući paket proširenja koji uključuje izvještaje za zemlje Zapadnog Balkana, Varhelji je na odboru za spoljne poslove Evropskog parlamenta još jednom podcrtao. Poglavlja 23 i 24 koja se odnose na pravosuđe i pravdu uslov su za napredak naše zemlje. Ispunjavanje mjerila iz poglavlja o vladavini prava bit će ključni za dalji tog pregovora. Neće se zatvarati druga poglavlja dok se ne ispune ovi uslovi. Na brifingu za novinare, visoki zvaničnik Evropske komisije kazao je da je tehnički pet godina realan rok da Crna Gora zatvori sva poglavlja, ali da to zavisi od nas. Izvjestilac za Crnu Goru Tonino Picula žali što nije ostvaren veliki napredak i što je država propustila priliku da zaključi pregovore. Picula je podsjetio na neke od ključnih dijelova u izvještaju. Pravosudni sistem je u dubokoj institucionalnoj krizi, sa slabim vođstvom i upravljanjem, nedostatkom strateške vizije, lošim planiranjem, što utiče na njihovu mogućnost donošenja sudskih odluka. Sad vidimo i ljude koji su otvoreno protiv EU praksi i politika. Iako ističu učešće partija nekadašnjeg DF-a u vlasti i evropski parlamentarci od kabineta Milojka Spajića očekuju rezultate. Konačno imamo vladu koja bi mogla sprovesti neophodne reforme. Postoji zabrinutost što je sada u vladi bivši DF, no ja se ipak nadam da će razum prevladati čak i u njihovim redovima. Vidjeli smo u prošlosti da je retorika jedno, ali kad se počne odlučivati, možemo ipak očekivati neke razumne odluke. Evropska komisija u izvještajima je iznijela kritike i za zemlje regiona, Srbiju, Kosovo, Bosnu i Hercegovinu i Sjevernu Makedoniju. Dobre vijesti za Ukrajinu i Moldaviju za koje je predloženo da se otvore pregovori o ulasku u Uniju, dok BiH prethodno mora da ispuni uslove i pokaže rezultate u reformama. Prijedlog je i da se Gruziji odobri status kandidata. Predsjednica komisije Ursula von der Leyen na konferenciji u Briselu ponovila je da je proširenje ključno za kompletiranje EU, a na tom putu od pomoći će biti dodatna podrška od 6 milijardi eura što je predviđeno planom rasta za Zapadni Balkan.